U Banja Luci je danas izvedena metodsko pokazna vježba spasavanja u slučaju razvornog zemljotresa u organizaciji ocijeha za poslove civilne zaštite i profesionalno-teritorijalno-vatrogasno spasilačke jedinice Banja Luka. Povodom obilježavanja 54 godine od zemljotresa koji je ovaj grad pogodio 27. oktobra 1969. godine. Ova vježba se izvodila u dvorištu Banja Lučke gimnazije simbolično je počela u 9.11 časova kada se dogodio zemljotres. Šef ocijeha za poslove civilne zaštite i profesionalno-teritorijalno-vatrogasno gasnospasilačke jedinice, Dragan Babić, naglasio je da i nakon 54 godine treba biti oprezan i posebno se fokusirati na preventivne aktivnosti. Babić je rekao novinarima da je tokom vježbe prikazan niz proceduralnih stvari u slučaju zemljotresa. Ova pokazna vježba pokazuje pravilan put i način kako da se postupi u ovakvim situacijama. Evidentirali smo da se u školama dolazi do propusta, ukoliko se pravilno ne rade pokazne vježbe, a to smo mogli i da vidimo kada je bio zemljotres u Petrinji, naveo je Babić. On je dodao da je upravo tada došlo do stvaranja panike koju je potrebno svesti na minimum, navodi Srna. Potrebno je da trezveno razmišljamo i evakuišemo naše učenike što prije u takvim situacijama naglasio je Babić. On je dodao da će narednih dana ove preventivne aktivnosti biti održane i u Banja Lučkim vrtićima. Nastavit ćemo sa opremanjem škola svim stvarima koje su potrebne za pravovremeno i preventivno djelovanje u slučaju zemljotresa. Direktor Doma zdravlja Banja Luka Nevena Todorović istakla je da su u taktičko pokaznoj vježbi izvedenoj sa učenicima Banja Lučke gimnazije i pripadnicima civilne zaštite učestvovali četiri ekipe Banja Lučkog doma zdravlja i službe hitne medicinske pomoći, te da je priprema za ovu vježbu trajala duži vremenski period. Naše sanitetske ekipe imaju svu neophod novu opremu za zbrinjavanje lica povređenih u masovnim nesrećama, rekla je Todorovićeva. Direktor Banja Lučke gimnazije Vita Malešević poručila je da se vježba održava u ovoj školi jer postoji simbolika, te da učenici gimnazije svake godine prolaze obuke kako da postupe u slučaju nesreća. Svi znamo da je gimnazija stradala u zemljotresu te 1969. godine i tada su učenici morali da idu u druge škole i druge gradove. Ove godine mi iz gimnazije pokazujemo da smo spremni da se izvučemo iz najtežih dešavanja, istakla je Maleševićeva. Ona je rekla da je pokazna vježba pokazala kako izvući 1300 džaka i profesora iz objekta škole i kako izvršiti evakuaciju U znak sjećanja na razorni zemljotres koji je Banja Luku pogodio na današnji dan 1969. godine, danas su se u 9.11. časova oglasile i sirene gradskog sistema za obaveštavanje i uzbunjivanje u trajanju od 60 sekundi. Banja Luku je prije 54 godine pogodio katastrofalan zemljotres koji je iza sebe ostavio pustoš, život je izgubilo 15 ljudi, a 1117 je bilo lakše ili teže povrijeđeno. Grad je bio devastiran, a ogromna materijalna šteta bila je pričinjena na 86.000 stambenih jedinica – 266 školskih objekata, 152 zgrade javne uprave i administracije, 146 kulturnih ustanova, 133 zdravstvena objekta i 29 socijalnih ustanova.